objećih 89 učenika u ovoj školskoj godini, što do sada nikada nije bilo. To je 53,53% objećih učenika. Od toga kao nikada do sada imamo 17 Vukovaca, što je u svakom slučaju... Samo tako da nastave, to su odlična deca, odlična generacija, očekujemo sve najviše da čujemo o njima. Tako je bilo do sada, a ja verujem u ovu generaciju i oni će se svakako dokazati u daljinstvo mladija, učeniku, generaciju u školskoj 2018-2019. Takmičenja gotovo svake školske godine učestvovao je na republičkom takmičenju. I prohodnost upisni gotovo na svaki fakultet. Pozdravljam sve, za svaka vam čast na svim rezultatima i uspesima koje ste postigli. Ovde su Vukove diplome, i nagrade za one koji su učestvovali na republičkim takmičenjima, za one koji su se istakli u nekom segmentu rada, a za sve ostale učenike, knjige i sve ostalo u kabinetu broj 17. Krećemo od Vukovaca. Vacić Marijana. Marijana je uradila i najbolji maturski pismeni zadatak i kada je bila učenik drugog razreda, osvojila je drugo mesto na republičkom takmičenju iz književnosti. Zelino Lazar. Redovni učesnik republičkih takmičenja iz programiranja ove školske godine i republički takmičar iz engleskog jezika, tako da ti čestitam. Aleksandar Panić. Vukova diploma, izuzetan. Mirjana Panić. Vukova diploma. Ja vetar i volim.
dobitke u ovoj školskoj godini. 36, mali broj nagrada, ali puno dobre dece. I ovde danas nam je Mitić Martin, učenik koji je bio vrlo uspešan na republičkom takmičenju i saobraćaja, a ujedno učenik koji za 3 godine nije imao jedan jedini izostanak, a usput je učenik putnik. Zajedno takmičili su se Filip Panić,